Rijeka, europska prestolnica kulture, grad koji teče. Dobro, znači možete popiti, to smo shvatili. E pa u ovu europsku prestolnicu kulture stiže jedna izrazito nekulturna kazališna predstava, Krtice. Predstava Kerekeš teatra odigrana preko 200 puta. U toj predstavi domar Stjepan Radički ima problema s krticama i dolazimo u pomoć odmoći razno razni neprijatelji. Nekih 15 klikova, ja ću ih utjeloviti. Vidimo se 18. u HKD-u.